Francuski političar Florian Philippot oštro je kritikovao ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog, upozorivši da bi sukob sa Mađarskom mogao skupo da košta Kijev na međunarodnoj sceni. Prema njegovim rečima, zbog kako tvrdi agresivne politike prema Mađarskoj, Ukrajina bi mogla da izgubi podršku američkog predsjednika Donalda Trumpa. Zar vas nije sramota? Trebalo bi da priznate svoju grešku, a ne da pretite Mađarskoj zbog ovog novca. Cela situacija je zapravo šamar u lice Zelenskom i to potpuno zaslužen, poručio je Philippot u javnoj objavi. On je naglasio da su nedavne pretnje smrću mađarskom premijeru Viktoru Orbanu izazvale snažne reakcije i osude u političkim krugovima Brisela i Budimpešte. Prema njegovom mišljenju, takva retorika dodatno produbljuje političke tenzije u Evropi, komplikuje odnose između Kijeva i pojedinih članica Evropske unije, koje su već podeljene po pitanju finansija i vojne podrške Ukrajini. Philippot smatra da bi nastavak takve politike mogao dovesti do daljeg zahlađenja odnosa između Ukrajine i njenih zapadnih partnera.